Banovačkom domu kulture ljubitelji muzičkog stvaralaštva dece imali su prilike da uživaju u veoma bogatom programu, koncertu mladih učenika muzičke škole i horskom pevanju najmlađih u sklopu Festivala muzike za decu koji je i ove godine organizovalo Crkveno-pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca. Cilj je da se populariše dečija muzika i da se deca iz različitih horova što više druže i upoznaju i međusobno sarađuju. Juče smo imali koncert mladih koji je otvorio festival muzike za decu. Bilo je 30 učesnika, to su bile deca iz muzičke škole koji su se predstavili na različitim instrumentima. U nedelju je nastupilo 6 horova sa nekoliko izvedbi, a na festivalu su učestvovali specijalni gosti iz Obrenovca i Rume, dobitnici nagrada za horsko pevanje. Mi imamo čast da dođemo kod vas u Nove Banovce, prvi put na ovaj festival, četvrti inače po redu. Nakon jednog uspešnog nastupa i prve nagrade za kulturu pevanja na 5. republičkom festivalu dečjih horova i omladine Fedeho, koji se svake godine u maju održava u Dečjem kulturnom centru Beograda, bila nam je čast i pozvani smo od strane organizatora da dođemo i da uveličamo vaš festival ovde u Novim Banovcima. Ja bih želela ovom prilikom da istaknem važnost razvijanja duhovne muzike kod dece i meni je izuzetno drago što u poslednju godinu i po dana mi prvenstveno u Sremu iz dana u dan čujemo da se osnovao neki novi horić koji se bavi duhovnom muzikom, čujemo za neki novi horić koji učestvuje u liturgiji i uopšte u duhovnom crkvenom životu. Program festivala svojim nastupima obogatili su mališani iz predškolske ustanove Radost, vokalno-folklorni ansambl Branko Radičević i dece iz Crkveno-pjevačkog društva Ostrog iz Novih Banovaca. Festivali ovog tipa su prava prilika da se deca kroz muziku i kulturu pevanja upoznaju i da razvijaju svoju inteligenciju i socijalizaciju.